Dobroveče, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Upitna koalicija na državnom nivou iz naše stranke poručuju ne važi dogovor dok traju napadi na BiH. Vijeće naroda Republike Srpske bez rasprave o zakonu o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH. Federalna vlada umjesto za nabavku službenih automobila novac će usmjeriti bolesnoj djeci. NATO saveznici složni, produžen mandat glavnom sekretaru Jensu Stoltenbergu za još godinu dana. Uoči sjednice zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine svjedočimo još jednom naziranju upucanja koalicije na državnom nivou. Najglasniji je bio član naše stranke Peđa Kojović koji je rekao da neće podržati imenovanje Srđana Amidžića iz SNSD-a za ministra financija, dok iz SNSD-a poručuju da ova tačka nije na dnevnom redu te da nastavljaju raditi i da su spremni na dijalog. Koalicioni dogovor ne važi, dok traju napadi na Bosnu i Hercegovinu, poručuju iz naše stranke. Poslanik u predstavničkom domu Peđa Kojović kaže da povlače ručnu nakon sastanka u Konjicu. Odrazit će se ovo na podršku kadru SNSD-a Srđanu Amidžiću na poziciju ministra financija Bosne i Hercegovine. Iako ova tačka nije na dnevnom redu sutrašnje sjednice, iz SDP-a poručuju da su potezi lidera njihovog koalicionog partnera bili nepromišljeni. Klub SDP-a nije razmatrao ovo pitanje jer ono nije na dnevnom redu. Ako ga neko predloži, ne vidim da može biti usvojeno u dnevni red, a u odnosima u koaliciji je gospodin Dodik trebao razmišljati prije nego što je povlačio ove poteze. Šef kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Sanja Vulić kategorična. Kriza u BiH je vještački izazvana u momentu kada se nakon niza izbornih procesa odmah formirala vlast koja je spremna razgovarati o boljoj budućnosti, projektima i ekonomiji. Kaže da je dijalog uvijek bio dobar put za rješavanje problema. Nastavljamo dalje razgovarati, dogovarati se i činiti dobro za sve narode u Bosni i Hercegovini. Dejtonska Bosna i Hercegovina je za Republiku Srpsku i srpski narod prihvatljiva. Zašto ni ambasadama Sjedinjenih Američkih Država i još nekim, vrijeme će pokazati. Opozicija iz Republike Srpske napominje da dnevno-političke nesuglasice ne smiju uticati na rad parlamenta, posebno ne u momentu kada se treba razgovarati o inicijativama koje se direktno tiču života građana, poput izmjena zakona o PDV-u. Podsjećaju i na usaglašavanje zakona o Ustavnom sudu, kojim će se regulisati organizacija ovog tijela i pravno dejstvo njegovih odluka. U raspad koalicije na državnom nivou ne vjeruju. Ja očekujem da i zakon o Ustavnom sudu bude jedan od zakona koji će biti na sjednici, da će to vladajuća koalicija usaglasiti. Ja samo postavljam pitanje, kako se može dogovoriti oko kupovine automobila, oko imenovanja ministra? Kako se može dogovoriti oko, kako se mogu dogovoriti oko NATO puta? A ne mogu se dogovoriti oko Ustavnog suda ili ne žele da se dogovore oko Ustavnog suda? Sada je tu pitanje da li se oko nečega želi dogovoriti, oko nečega ne želi. Ko je spreman na dijalog i da li koalicija funkcioniše do kada funkcionišu i lični interesi, te šta je u pozadini najnovije krize koalicije na državnom nivou, bit će jasnije nakon sjednice predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, na čijem se predloženom dnevnom redu nalaze 33 tačke. Ujedinjeno Kraljevstvo snažno je uz Bosnu i Hercegovinu. Poruka je to nakon susreta člana predsjedništva BiH Denisa Bećirovića s premijerom Ujedinjenog Kraljevstva Velike Britanije i Sjeverne Irske Rishijem Sunakom o aktuelnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Bećirović je ranije razgovarao i s ministrom vanjskih poslova Jamesom Cleverleyem i specijalnim izaslanikom premijera Ujedinjenog Kraljevstva za Zapadni Balkan Stuartom Peachom o posljednjim potezima Republike Srpske. Ukazao je na opasnost destabilizacije Bosne i Hercegovine i regije zbog opasnog antidejtonskog djelovanja iz ovog entiteta. Naglasio je da je bolje smijeniti Dodika nego dozvoliti da njegova politika egzistencijalno ugroze građane i narode Bosne i Hercegovine. Cleverley i Peach su jedinstveni u stavu da je interes Ujedinjenog Kraljevstva očuvanje mira i poštivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma.
Vijeće naroda Republike Srpske nije razmatralo pokretanje mehanizma zaštite vitalnog nacionalnog interesa na zakon kojim prestaje obaveza objavljivanja odluka visokog predstavnika u službenom glasniku Republike Srpske, jer je klub Bošnjaka povukao veto. Od zaštite vitalnog nacionalnog interesa klub Bošnjaka nije odustao vezano za odluku o izboru člana komisije za žalbe. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske odustao je od veta. Obustavio je sve aktivnosti vezano za zakone o neobjavljivanju odluka visokog predstavnika u službenom glasniku i neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda na teritoriji Republike Srpske, nakon što ih je visoki predstavnik stavio van snage. Šta će raditi dalje ovi koji su nadležni za procedure oko usvajanja zakona, to je služba Vijeća naroda, službeni glasnik i sam predsjednik entiteta Milorad Dodik hoće li potpisati ukaz za navedene zakone, više to nije naš problem. Mi smo s ovom dakle, današnjom odlukom stavili tačku na navedene zakone. Nijedno vitalno ili značajno pitanje za državu, pa i za entitete se ne može riješiti bez saglasnosti svih naroda. Koliko god i uprkos tome da neki pokušavaju jedno nacionalno donositi odluke poput ovih koje vidimo u Narodnoj skupštini. Vijeće naroda Republike Srpske nije postiglo saglasnost o odluci o izboru člana komisije za žalbe na koju je pokrenut postupak zaštite vitalnog nacionalnog interesa bošnjačkog naroda. Pošto nije postignuta saglasnost na sjednici vijeća, taj predmet je upućen zajedničkoj komisiji Vijeća naroda i Narodne skupštine, koja će se najvjerovatnije održati 6.7. S obzirom na to da u Vijeću naroda nema veta na zakone koje je van snage stavio Schmidt, oni će iz kabineta predsjednika Narodne skupštine biti upućeni u kabinet predsjednika Republike. On je u ustavu taj koji potpisuje taj akt i nakon toga ide na objavu u službeni glasnik Republike Srpske. Da li će se to desiti? Neće se desiti. Ja vjerujem da hoće. Da ćemo vidjeti dalje. Protiv sankcija predsjedniku Republike Srpske, ukoliko ne bude poštovao Schmidtove odluke, su i u klubu Hrvata u Vijeću naroda. Svi trebamo učiniti sve da se sjedne, da se razgovara. Vremena, ova je zemlja toliko lijepa, široka, bogata za sve nas, ljude, narode koji živimo ovdje. Mislim da ćemo mi sjesti i razgovarati o svemu i da će tu naći rješenje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da će potpisati ukaz o primjeni zakona koje je usvojila Narodna skupština, a koje je u subotu poništio visoki predstavnik. NATO saveznici složili su se da produže mandat glavnom sekretaru Jensu Stoltenbergu za još godinu dana do 1. oktobra 2024. Odluku će podržati šefovi država i vlada NATO-a na samitu u Vilniusu. Saveznici su zahvalili glavnom sekretaru na njegovom vođstvu i predanosti ključnima za očuvanje transatlantskog jedinstva pred sigurnosnim izazovima koji su bez presedana. Najmanje 7 osoba je povrijeđeno, od kojih 3 teže, nakon što se muškarac automobilom zabio u ljude u Tel Avivu. Osumnjičen je 20-godišnji Palestinac koji je ubijen dok je, kako tvrde vlasti, nožem pokušavao napasti prolaznike. Izraelski ministar sigurnosti rekao je da je napadača ubio hrabri građanin. Oglasio se i Hamas, kažu da je ovaj, kako su naveli, herojski napad odgovor na izraelske racije u izbjegličkom kampu u Dženinu na zapadnoj obali. Operacija Dom i vrt, za koju je Izrael rekao da je usmjerena protiv terorističke infrastrukture, počela je u ranim jutarnjim satima u ponedjeljak napadima dronovima, a potom je vojska ušla u kamp gdje boravi 17.000 ljudi. Smrtno je stradalo najmanje 10 Palestinaca. Ova vojna operacija velikih razmjera u Dženinu je opasna eskalacija protiv cijelog palestinskog naroda. Izraelska okupacija snosi punu odgovornost za posljedice ovog napada. Mi ćemo se boriti protiv ove okupacije svom snagom. Terorista je stanovnik palestinske teritorije, trenutno se provodi nekoliko hapšenja povezanih s njim. Neću ulaziti u detalje, okolnosti se provjeravaju. Rusija će se nastaviti protiviti zapadnim sankcijama, poručio je ruski predsjednik Vladimir Putin tokom obraćanja Šangajskoj organizaciji za saradnju, koja planira proširenje na Bjelorusiju i Iran. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da je Ukrajina neuspješno pokušala napasti šire područje Moskve. Za to vrijeme ukrajinske oružane snage javljaju o napadima na Hersonsku i Harkivsku regiju, gdje ima poginulih i ranjenih.
Ukrajinski mediji prenose izjave da se planira sabotaža nuklearke Zaporižje. Protiv nas se sada vodi hibridni rat. Nelegitimne antiruske sankcije koriste se u do sada neviđenim razmjerama. Želim naglasiti da im Rusija sigurno odoljeva i nastavit će odoljevati vanjskom pritisku, sankcijama i provokacijama. I u trenutnoj situaciji naša se zemlja nastavlja razvijati. Od 14 projekata koje su finansira Evropska komisija, 4 su infrastrukturna projekta iz Bosne i Hercegovine, a od još 4 regionalna projekta BiH će dodatno ostvariti korist, saopšteno iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Od ukupno 528 miliona eura bespovratnih sredstava Evropske unije za projekte u regionu, za Bosnu i Hercegovinu je namijenjeno 303 miliona eura i to za projekte autoput na koridoru 5C, pod dionica autoputa Ozimice po Prikuše, dionica autoputa Mostar-Sjever, Mostar-Jug, te projekat unapređenja sistema vodosnabdjevanja u Sarajevu i sanacija crpne hidroelektrane Čapljina. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku kojom se 11. juli, dan sjećanja na genocid u Srebrenici, proglašava danom žalosti u Federaciji BiH. Istovremeno iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine je saopšteno da će u mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari 11. jula ove godine biti ukopani posmrtni ostaci 30 osoba, među kojima se nalaze 4 maloljetnika. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana ove godine je Elvir Salčinović, dječak koji je imao 15 godina kada je ubijen, a najstarija Nezir Muminović koji je imao 65 godina kada je ubijen. Ovih dana obilježava se godišnjica genocida koji je počinjen nad Bošnjacima Srebrenice u julu 1995. godine. 3 godine prije, muž šehide Abdurahmanović odveden je sa kućnog praga i ubijen. Njegovo tijelo je pronašla, a tokom kasnijih godina izgubila je na desetine članova bliže i dalje porodice, a za bratovim posmrtnim ostacima još traga. Najteži momenti za šehidu Abdurahmanović su dolasci na mjesto gdje se nekada nalazila zgrada u kojoj je prije rata živjela sa suprugom i dvoje djece. Moj muž je bio prosvetni radnik, ja trgovac i nekako tih 18 godina mog života provedenih u porodičnoj zajednici izdvajam da mi je to bio najljepši i najsretniji dio života. Zajednički život Abdurahmanovića prekinut je 8. maja 1992. godine, kada su se na vratima njihovog stana pojavili ljudi koji su im se predstavili kao Arkanovci. Šehidinog supruga Jakuba su odveli, a nju i djecu ostavili u stanu. Dan poslije šehida je sa djecom krenula prema susjednim selima i time im vjerovatno spasila živote. Djecu je ostavila kod mještana, a onda se sama vratila u već gotovo napuštenu Srebrenicu da provjeri je li njen suprug, kako je dobila informacije, zaista ubijen. Potvrđene su kada je sa još 2 osobe otišla u podrum zgrade gdje se nekada nalazila policijska stanica. Tu je pronašla njegovo tijelo. Ja kad sam ono pogledala, meni se učinilo da je moj Jakub živ ono u sjedećem položaju, niza zid kako se spustio, trenerka plava, papuče njegove na nogama, ono iskuće kako izašao, ono oči negdje napola otvorene, ono ja sam ono potrčala, ono misleći da je on živ, razumijete. E taj dodir prvi njega mrtvog je jeziv. Sa nekoliko osoba koje su pritekle u pomoć, svog supruga donijela je u stan gdje je obavila pripreme za ukop, napravljen je i tabut, a ukopali su ga na brdu iznad zgrade gdje su nekada živjeli. Kasnije su njegovi posmrtni ostaci prebačeni na mezarje. Danas, na zgradi nekadašnje policijske stanice, spomen ploča svjedoči o ubistvima koja su se ovdje dešavala. Koliko je bližih i daljih srodnika izgubila u ratu, bilo da su nestali ili ubijeni, šehid Abdurahmanović ne zna. Kaže da se nikada nije usudila da izbroji. Riječ je o desetinama. Brata još nije pronašla. Moj brat po saznanjima nekim informacijama, po mom povratku ovamo, su da je živ uhvaćen ovdje
u ovom krugu negdje ove šume, u blizini kuće, gdje je odveden u Vratunac, gdje je tu mnogo mučen i ubijen. Šehida Abdurahmanović kaže da je jedina utjeha porodicama kojima su ubijene na desetine članova to kada uspiju pronaći njihove posmrtne ostatke i ukopaju ih u mezarje memorijalnog centra Srebrenica Potočari, koja je tu kao dokaz genocidu i svim dešavanjima koja su im prethodila, da od potrage za nestalima nikada neće odustati, kao i od traženja kažnjavanja svakog pojedinačnog zločina. Iz Splita je za Srebrenicu krenuo biciklistički maraton Vukovar i Srebrenica, da se ne zaboravi, u organizaciji Udruženja Bošnjaka branitelja Domovinskog rata Hrvatske. Kako je u oči polaska rekao predsjednik tog udruženja Kadro Kulašin, oni već godinama organizuju komemoracije i sjećanja na Vukovar i Srebrenicu. Cilj je poslati zajedničku poruku da Vukovar i Srebrenica nikada neće biti zaboravljeni ni napušteni. Reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović sastao se sa visokim predstavnikom Međunarodne zajednice Kristijanom Schmidtom. Visoki predstavnik je iskazao interes u vezi s obilježavanjem 28. godišnjice genocida u Srebrenici. Reis ulema je napomenuo da je izuzetno važno da se sve javne manifestacije u BiH odvijaju u mirnoj i dostojanstvenoj atmosferi. Visoki predstavnik je obavijestio Reis ulemu da planira posjetiti Rabrane kod Neuma i Mostar i razgovarati s lokalnim predstavnicima Islamske zajednice kao i lokalne vlasti. Obojica su izrazili uvjerenje da su posljednje intervencije visokog predstavnika doprinijele smirivanju opšte političke i sigurnosne situacije u Bosni i Hercegovini. Arhiv Federacije Bosne i Hercegovine u znak sjećanja na genocid u Srebrenici organizovao je u atomskom skloništu na Ciglanama u Sarajevu izložbu pod nazivom Underground pod zemljom. Pored fotografija javnosti su prvi put predstavljeni originalni lični predmeti žrtava te autentični audio i video materijali. Postavka Underground pod zemljom, otvorena u atomskom skloništu na Ciglanama, sadrži 30 fotografija, 14 masovnih grobnica iz Fundusa arhiva Federacije i Memorijalnog centra Srebrenica, kao i predmete žrtava, ručni sat, tabakera, kajš, upaljač, ključevi, naočale i druge predmete. Izložba pod nazivom Underground pod zemljom, smještena u atomskom skloništu pod zemljom, ima za cilj da nas pokuša približiti događajima koji su prethodili genocidu putem autentičnih audio snimaka, te ukazati na razmjere genocida prikazivanjem slika i predmeta žrtava pronađenim u grobnicama na širem području Srebrenice, odnosno Podrinja. Na području Srednjeg Podrinja pronađena je i ekshumirana 81 masovna grobnica s posmrtnim ostacima osoba ubijenih u genocidu počinjenim u ljeto 1995. godine na području Srebrenice. To su primarne i sekundarne grobnice, jame i zapaljena tijela u kućama. Najviše žrtava genocida pronađeno je i ekshumirano u 38 masovnih grobnica na području općine Zvornik. Izložbi su prisustvovale i držale govore visoke zvanice, zakonodavne i izvršne vlasti svih nivoa u BiH te brojni drugi gosti. U ovu izložbu koju organizira Arhiv Federacije utkani su ostaci onoga što je nekad bio život. Nisu to samo predmeti. Snimke koje gledamo nisu samo snimke, to su danas nastavci života, posljednje i jedine uspomene na nasilno oteto pravo na život, na budućnost. Ubistva, mučenja, zarobljavanja, silovanja jasno su presuđena kao genocid. Nećemo ići naprijed dok svi to ne prihvatimo, dok se ne suočimo s time. Na izložbi je rečeno da su u genocidu ubijene 563 maloljetne osobe, a 60 žena se vode kao nestale. Najveća sekundarna grobnica je Kamenica Zvornik, gdje su ekshumirane 1153 osobe. Najudaljenija masovna grobnica Srebreničana je pronađena u Kalinoviku, 200 km od Srebrenice. Izložba pod zemljom u atomskom skloništu na Ciglanama biće otvorena do 11. jula.
Vlada Federacije BiH odriče se nabavke službenih automobila u vrijednosti od 2 miliona maraka. Novac će biti preusmjeren za liječenje djece oboljele od cistične fibroze. Time će lijek Kaftrio biti omogućen za 25 djece, a bit će dostupan preko interventnog uvoza najkasnije od sutra. U Udruženju za cističnu fibrozu u Federaciji BiH registrovano je 28 oboljelih. Godišnja terapija za jednog pacijenta košta 250.000 eura, podaci su udruženja. Ovo je privremeno rješenje, trajno i kvalitetno rješenje, znači da oni na način na koji je da se proizvođač lijekova Kaftrio, to je iz Irske, ovdje registrira u Federaciji Bosne i Hercegovine na način kako je to predviđeno zakonom, da taj lijek dođe na listu. I onda, jer sad ovako preko interventnog uvoza mi ne možemo diktirati cijenu, i tako da kad je on na listi onda je to nešto drugačije, može se razgovarati i o nižoj cijeni. U Sarajevu je održan regionalni koordinacioni sastanak posvećen praćenju dokumenata mapa puta za suzbijanje zloupotrebe naoružanja na Zapadnom Balkanu do 2024. godine. Kako je naveo ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić, BiH je pokazala jasnu političku opredjeljenost za jačanje kontrole oružja u jugoistočnoj Europi i punu podršku mapi puta za suzbijanje naoružanja. Naglasio je da krijumčarenje oružja predstavlja jedan od najvećih problema sa kojima se naša zemlja suočava. Evidentno je da u ovom trenutku, pored migrantske krize, krijumčarenje oružja predstavlja jedan od najvećih problema sa kojim se moramo i dalje baviti u smislu pronalaženja najboljih rješenja za njegovo smanjenje. Posljednji incidenti koji su se zloupotrebom vatrenog oružja desili na teritoriji BiH i Republike Srbije predstavljaju veliku opomenu i upozorenje za sve nas. Tragična iskustva koja nas zadesla u tim događajima, nažalost, govore o tome da u narednom periodu moramo biti još više fokusirani na stvaranje sigurnog okruženja u kojem bi trebali da žive građani BiH, drugih država regiona, ali i Evropske unije. Nakon tragičnih događaja u Srbiji, ali i u Bosni i Hercegovini, Odbor za pedagoške nauke Akademije nauka i umjetnosti BiH organizovao je u Sarajevu naučnu konferenciju Moć ili nemoć odgoja i obrazovanja iz krize u krizu. To je pokušaj da se nađe rješenje za snažniju i svestraniju prevenciju sličnih ispada u našem društvu. Trend nasilja i agresivnosti na svakom koraku predstavljaju izazov za pojedince i institucije u našem okruženju, stoga Bosna i Hercegovina treba da ulaže u naučna istraživanja kako bi se doprlo u srž destruktivnih i samodestruktivnih ponašanja pojedinaca u Bosni i Hercegovini, navedeno je na konferenciji. Rješenje su u prvom redu da svi zajedno djelujemo, da se razumije porodica bolje sa školom i škola bolje da razumije porodicu, da društvo pomaže i podstiče sve odgojno-obrazovne institucije, a posebno da razumije da ova zemlja ima potrebu za naučnim istraživanjem. Profesor Haris Cerić istakao je da su veliki zahtjevi stavljeni pred pedagošku struku. Pedagozi, nastavnici, odgajatelji, profesionalni zasigurno imaju svoj dio odgovornosti, ali mislim da ne možemo promatrati izolirano od celokupnog društvenog sistema. Tu postoje i druge karike u sistemu koje također imaju odgovornost. Evidentno je da je društvo suočeno sa krizama u odgoju i uopšte sa urušavanjem vrijednosti, zbog čega je predstavljena uloga visokog obrazovanja kao kreatora društvenih procesa u promovisanju vrijednosti u obrazovnom sistemu, ali i društvu. Jedan od bitnih faktora jeste i medij. Stoga je preporuka medijima da kreiraju u saradnji s visokim obrazovanjem kvalitetne edukativne programe za djecu i mlade. Dok nauke o odgoju prolaze opšte preispitivanje teorijskih koncepata, u medijskom prostoru javlja se bezbroj komentara, a prevencija se pretvara u zabrane i kazne. Premalo je razumijevanja fenomena odgoja današnjice. Naši sagovornici ističu da se potrebno dublje pozabaviti ovom problematikom jer ne postoji brzo rješenje.
Uposlenici odjela za posebne namjene MUP-a HNK i odjela kriminalističke policije Policijske uprave Mostar u ponedjeljak su u jednoj porodičnoj kući u blizini Mostara izvršili pretres i zaplijenili veće količine marihuane. 4 osobe su lišene slobode, a protiv 2 osobe je podnesen izvještaj nadležnom tužilaštvu, potvrđeno je iz MUP-a HNK. Danas su u prostorijama MUP-a u Mostaru predstavljeni rezultati akcije u kojima je potvrđeno da je u akciji kodnog imena Lab izvršen pretres na 3 lokacije gdje su pronađene laboratorije sa sofisticiranom opremom za uzgoj marihuane, te još jedna koja je već bila spremna, ali zbog akcije policije nije puštena u funkciju. Tada je zaplijenjeno veća količina stabljika, kanabisa, 444 stabljike. Znači, tu je zaplijenjeno još dvije automatske puške, zaplijenjene je bočice sa sjemenima, zaplijenjen je znači, sav materijal za uzgajanje, zaštitu i prehranu ovog malih sadnica. To je jako skupo sjeme genetski modificirano, visine do 1,70 m, gdje se na pojedinim biljkama vidi na slikama da su već počeli rasti završni finalni proizvod čičak, kako ga oni zovu, cvast, u kojoj svaka ova biljka je pozitivna. U dnevniku 3 toliko, želimo vam ugodnu i laku noć.